Дирекција за цивилно ваздухопловство Босне и Херцеговине наплаќивала е таксу од 3 марке по превезеном путнику и 40 марака по тони терета. Авиопревозници кои су сарађивали са меđународним аеродромом у Тузли, Визеир и Рајанејр, од марта ове године почели су негодовати и укидати линије, а од 1. јуна суспендовани су сви летови Рајанејра. Predstavnici aerodroma u Tuzli, Banja Luci i Mostaru tražili su sastanak sa predstavnicima Ministarstva komunikacija i transporta Bosne i Hercegovine i Komisije za saobraćaj i komunikacije predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Evo kakav je zaključak. Predstavnički dom Parlamentarne skupštine BiH predlaže vijeću ministara Bosne i Hercegovine i Direkciji za civilno zrakoplovstvo BiH da se na period od godinu dana obustavi primjena odluke o visini naknade koju plaćaju operateri zrakoplova po prevezenom putniku u odlasku i visini naknade koju plaćaju operateri zrakoplova po toni prevezene robe, tereta, u odlasku sa aerodroma u Bosni i Hercegovini. Te da se za to vrijeme urade neophodne analize u saradnji sa Ministarstvom komunikacija i prometa Bosne i Hercegovine i Direkcijom za civilno zrakoplovstvo Bosne i Hercegovine, kako bi se došlo do najadekvatnijeg rješenja. Prijedlozi su bili različiti od toga da se takse stepenuju, da budu minimalne ili da se nikako ne naplaćuju. Nadamo se da će ova odluka i biti stavljena van snage barem godinu dana, a nadamo se da ćemo u tom periodu uspjeti naći najbolja rješenja za aerodrome, posebno za one koji svoju poslovnu orijentaciju vide u poslovanju sa niskobudžetnim aviokompanijama, koji je jedan aerodrom u Tuzli. Tako da evo, čim bude to definitivno usvojeno, mi ćemo se obavijestiti sve naše i dosadašnje i buduće eventualne partnere da ta taksa je stavljena van snage. Evo, nadamo se da će to nam stvoriti pretpostavke za bolje poslovanje. O prijedlogu da se takse na aerodromima ukinu, predstavnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine odlučivaće sutra.